Dakle, javni uvid je jedina forma učešća građana u poslovima planiranja i uređenja prostora u Srbiji. Definisan je Zakonom o izgradnji i naznačene su, posebno su istaknute dve poente. Prva je usaglašeno sa evropskim propisima i standardima u oblasti planiranja i uređenja prostora, a drugo je učešće javnosti. Koliko je to usaglašeno, o tome možemo da raspravljamo, to nije predmet ovog sadašnjeg razgovora, ali ću samo podsjetiti da je pozicija građana u gradovima Evrope definisana velikim brojem dokumenata. Ja ću recimo samo na dva dokumenta skrenuti pažnju, Lajpcišku povelju iz 2007. i novu iz 2020. i Amsterdamski pakt, u kome jasno stoji da se javna uprava rukovodi interesima javne dobrobiti, dakle da je učešće javnosti u planiranju i razvoju grada podstiče sve društvene aktere, što je osnov izgradnje lokalne demokratije, i da gde god je to moguće građani imaju pravo da iskažu svoje stavove u odlukama koje se tiču njihovog života. I da je potrebno podsticati nove oblike participacije, kao što su planiranje i projektovanje u saradnji sa stanovnicima lokalnih zajednica, organizacijama civilnog društva, lokalnim organizacijama i privatnim preduzetnicima. Dakle, participacija javnosti je temelj oblikovanja gradske sredine visokog kvaliteta. U Amsterdamskoj povelji čitamo da je od presudne važnosti da gradska uprava sarađuje sa lokalnim udruženjima građana, organizacijama civilnog društva, poslovnim sektorom, naučnim, stručnim i profesionalnim organizacijama. Dakle, vidimo kakav je status građanina i vi praktično danas u evropskim gradovima nijednu odluku, bilo one koje se tiče lokalne zajednice, bilo odluku na globalnom gradskom nivou, ne možete doneti bez aktivnog učešća i saradnje sa građanima. Šta se dešava u Srbiji? Ove forme učešća su naša daleka budućnost. Da li ćemo ih ikada dostići, ja to ne znam. Ali praktično naša svakodnevnica je takozvano formalno učešće građana, koje se svodi na taj javni uvid, koji sadrži elemente informisanja o projektu, o planu, konsultaciju u formi postavljanja pitanja, razmene komentara, dostavljanje pisanih primedbi na koje gradska uprava, odnosno komisija, uopšte nije obavezna da postupi. Ona je obavezna samo da vam da odgovor u vezi vaše primedbe, ali to nju ni na koji način obavezuje, bez obzira kakve težine i kakva argumentacija vaša bila. Nažalost, čak i tako redukovani učešće građana se pretvara u takozvano fingirano učešće. I to sad vidimo u doba pandemije COVID-a, gde se recimo ograničava učešće javnosti, gde se učešće javnosti svodi na jednog predstavnika grupe koja je podnela neku primedbu, peticiju, komentar ili tako dalje. Dakle, to je jedno i onako već redukovano razumevanje učešća javnosti, koje se još uvek sada još više smanjuje i onemogućava. Naravno, ne treba da pomenem da postoje države u kojima su status građana isto kao status biljke, drveta ili bilo kog artefakta u prostoru, dakle u kome građani ne samo da nemaju pravo, nego ako se slučajno kažu šta misle, onda im prete višegodišnje kazne zatvora. Dakle, na svu sreću još uvek nismo u toj grupi država, ali da samo toliko da znate da postoje i takve zajednice. Ja sam na sajtu organizacije civilnog društva Ministarstva prostora nalazi se veliki broj informacija i linkova ka saopštenjima povodom sprovođenja ranih javnih uvida i javnih sednica Komisije za planove Skupštine grada Beograda u toku 2020. godine i ove prva 3 meseca 2021. godine, iz koga vidimo da je otkazan veći broj javnih uvida ili je obavljen u redukovanoj formi, čak i za one delove grada koji su i blokove koji imaju status prethodne zaštite.
Makiško polje duže već od jednog veka je glavno vodoizvorište Beograda. Grad Beograd ima jedan od najbezbednijih izvorišta pijaće vode i nikad u svojoj istoriji građani Beograda nisu bili suočeni sa nestašicom vode. Zahvaljujući vodoizvorištu na Makiškom polju, grad Beograd nije bio u situaciji da mora da gradi akumulacije za snabdevanje stanovništva vodom, kao što ima recimo grad Madrid u Evropi ili u Srbiji, Kruševac, Kraljevo, Kragujevac, Užice, koji se vrlo često suočavaju sa problemom nestašice vode. Dakle, beogradski sistem vodosnabdevanja je ocenjen kao jedan od najbezbednijih i, što je važno, najekonomičnijih u Evropi. Da bi taj sistem se formirao, uložene su ogromna novčana sredstva u prethodnih 50-60 godina sa izgradnjom Makiš 1, postrojenja Makiš 1 i Makiš 2 i ogromno stručno znanje. Dakle, da bi se formirao takav sistem bilo je potrebno, a Srbija je imala tada ogromno stručno znanje. I sistem vodosnabdevanja Beograda se može oceniti kao jedno od najznačajnijih javnih dobara kojima raspolaže Beograd, odnosno građani Beograda. I mislim da je to jedna od najvažnijih poenti kad razgovaramo šta se dešava sa Makiškim poljem i kakva je budućnost vodosnabdevanja Beograda. Dakle, radi se o jednom od najvažnijih javnih dobara u gradu Beogradu. Nažalost, bezbedno postavljene granice Makiškog vodoizvorišta počele da se krune 2014. promenom, prvo sužavanjem granica vodoizvorišta i sad najzad poslednje atak je bio i jeste nacrt detaljne regulacije dela Makiškog polja. Javni uvid je oglašen 25. oktobra 2020. godine. To je bio nacrt, dakle javni uvid u nacrt plana detaljne regulacije dela Makiškog polja sa izveštajem o strateškoj proceni uticaja plana na životnu sredinu. Javna sednica je trebalo da bude održana 15. decembra 2020. godine. Kada je Sekretarijat za urbanizam objavio 12. decembra saopštenje i obavestio građane Beograda da neće moći da prisustvuju javnoj sednici, odnosno da će svaku grupu koja je podnela primedbe moći da predstavlja samo jedan član i time su ograničili uopšte prisustvo ljudi, time su ograničili prisustvo građana i javnost te sednice. Grupa organizacija civilnog društva je izdala jedno saopštenje u kome opisuje sve te događaje u vezi javne sednice, sadržaja javne sednice, teme koje će biti zastupane, predstavke koje su došle i sa zaključkom da je apsolutno nedozvoljivo da se jedna tako važna tema kao što je tema vodosnabdevanja grada Beograda izostavi, odnosno onemogući javna rasprava, da se ne čuju stručni argumenti. U tom saopštenju se kaže da ne postoje, da javnosti nisu predočeni stručni argumenti, niti načini na koji se mogu izbeći rizici od izgradnje na Makiškom polju i od zagađenja vodoizvorišta. Dakle, uprkos svemu tome, javna sednica je održana krajem decembra uz prisustvo policije, koja je onemogućila zainteresovane građane da uđu na sednicu. Dakle, prekršen je i onaj minimum učešća građana koji predviđa zakon. Čak i to prekršeno. U tekstu Makiško polje široko za investitora, preusko za javnost, autor Nikola Čodanović pita da li je gradska vlast Beograda zloupotrebila epidemiološku situaciju kako bi na mala vrata progurala sporan investicioni projekat na Makiškom polju. On se tu poziva na potpredsednicu građanske platforme koja kaže da je onemogućeno prisustvo javnosti na sednici i da, nažalost, da taj projekat je neodrživ jer podrazumeva gradnju na izvorištu, isključivanje iz rada postrojenja za snabdevanje vodom. Dakle, vidi se da su tehnički uslovi takvi da će neizostavno doći do
velikih problema sa snabdevanjem stanovništva vodom. Istovremeno, 9 univerzitetskih profesora, članova sekcije za hemiju životne sredine Srpskog hemijskog društva, uputilo je pre te konačne sednice zahtev odbornicima Skupštine Beograda da odlože usvajanje plana detaljne regulacije Makiškog polja, dok o tom pitanju ne pribave mišljenje relevantnih naučnih institucija u Srbiji. I potpisnici navode da se radi jednom od najvažnijih pitanja budućnosti života u gradu Beogradu i da rizik po sistem vodosnabdevanja zahteva detaljnu analizu vodećih naučnih i istraživačkih institucija u ovoj oblasti u Srbiji. Na sve to je gradska vlast odćutala, na sve te argumente, i jedino što smo mogli da čujemo to je prenošenje ove teme na teren politike i uvreda. Gradski urbanista je u izjavi Tanjugu rekao da građane koji su želeli da prisustvuju javnoj sednici ne zanima šta se planira i šta su interesi Beograda, već isključivo političke potrebe, političke laži i političke manipulacije. Dakle, to je bio odgovor gradske vlasti na zahteve da se jedna ovako važna tema otvori i da se stavi javno na dnevni red. Mogli ste da čitate, doduše vrlo oskudno, da je reka Pek potpuno zagađena i da republičke vlasti i inspektori ćute i da lokalna vlast u Kučevu upozorava građane da ne koriste vodu iz reke Pek ni za zalivanje poljoprivrednih površina, ni za napajanje stoke, ni za pecanje, a verovatno će, ako to prodre u bunare, verovatno će doći do mnogo šireg zagađenja. Dakle, zbog svega ovoga što se dešava sa vodom, dakle, to nije Makiško polje samo jedan primer. Posljednjih 10-15 godina je veliki problem sa derivacionim mini hidroelektranama, kad se velikom broju stanovnika seoskih područja oduzima pravo na vodu, ili im se oduzima voda i to siromašno stanovništvo se gura još u dublje siromaštvo jer ostaju bez vode kao glavnog životnog resursa. Uprkos višegodišnjim, i tu je stvorena mreža pravo na vodu, koja okuplja pojedince, nevladine organizacije sa pokušajem da se javnost u većoj meri angažuje u borbi za vodu i za održavanje i očuvanje vodnih resursa. Uprkos svega toga, Vlada Republike Srbije je na sednici u januaru 2021. godine usvojila uredbu u kojom se petostruko uvećavaju naknade za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora, ali pritom nije navela nikakvo ograničenje u pogledu izgradnje derivacionih mini hidroelektrana. Istovremeno u regionu vlade Bosne i Hercegovine i Crne Gore su najavile mere zaustavljanja podsticaja za izgradnju derivacionih mini hidroelektrana, a Crna Gora čak i zabranu njihove izgradnje. I najzad da ponovo podsjetim da su pojedine evropske države, odnosno do sada dve, Slovenija i Slovačka, pravo na vodu proglasile ustavnom kategorijom i unele u svoje ustave pravo na pitku vodu, zabranu otuđenja vodnih resursa, zabranu privatizacije, shvatajući da je voda jedan od najvažnijih resursa u budućnosti, a istovremeno, što mislim da je izuzetno važno, što je unošenje prava na pitku vodu u Ustav Republike Slovenije bio rezultat peticije od preko 56.000 potpisa i pritiska nevladinih organizacija koja pokazuje samo jedan kvalitativno drugčiji status i građana i nevladinih organizacija, organizacija civilnog društva u javnom životu i u političkom sistemu Slovenije.